E sad ću da te vidim pamet. Nemoj da ga brani. Niko da ga ne. Čelo, gledaj, ti ćeš biti bošter od dva. Davi ga. Što mi jebe sve na gomilu? Jebe mi ti, usta ti. Mile, budi dobar. Pusti ruku, ne, pustit ću ga. Pustit ću ga. Jedini koga tu podaju. Zašto to, Ljube? Zašto? Pitam te zašto? Pusti me, Beli. Da bi... Što da te pusti? Jebaću te, da mi potegao flašu, a? Sad vidite da te Da mi pusti. potegao flašu. Da mi potegao flašu. Samo da ti kažem reći, Beli. Kaži, ne može ovako. Evo. Evo, divi, evo. Hoće te presnu majku. Evo. Kaži. Zapališ. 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 Zapališ.